Dobroveče. Tolerancija se ogleda u poštovanju i razumevanju različitosti. Na Međunarodni dan tolerancije, poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković pozvala je sve da preispitaju kako se izražavaju, kao i da učine sve što mogu da bolje razumeju i prihvate različitosti. Na godišnjoj konferenciji navela je da su zdravstveno stanje i starosno doba prošle godine bili prva dva osnova diskriminacije koje su građani prijavljivali. Inače, Međunarodni dan tolerancije obeležava se svakog 16. novembra od 1995. godine na osnovu odluke UNESCO. U galeriju Čedomir Krstić za oko pola sata stižu oblaci, kiše i kolibe. To je naziv nove izložbe koja će biti otvorena večeras. Počinje hronika okruga. Ovo su vesti dana. Povećava se interesovanje Piroćanaca za imunizaciju protiv korone. Održan kolegijum gradonačelnika i direktora javnih preduzeća. Novi serijal o Romima u produkciji regionalne televizije Pirot. Sutra prva epizoda. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je emotivno kompromitovani Marko. Zato sam mu danas potreban ja. Ona se zove Marija. A naš Marko je dezinformisan da lepa Marija voli momke s dobrim kolima. Zato je Marko skoro poslednji dinar dao na svoj novi auto. Ali, bum, srećom, Marko je poslednji dinar dao na nešto pametnije. Na početku hronika o epidemiji virusa korona. U okrugu je virus danas potvrđen kod još 55 osoba, od kojih je 35 iz Pirota, 9 je iz Dimitrovgrada, 6 iz Bele Palanke i 5 iz Babušnice. Od posledice infekcije preminula je jedna osoba u opštoj bolnici Pirot. Iz zavoda navode da se beleži blagi pad broja obolelih u okrugu, ali da je i dalje veliki broj hospitalizovanih. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, u Pirotskoj bolnici leči se 51 osoba. U Pirotskoj COVID ambulanti za odrasle je manje prvih pregleda u odnosu na kontrolne, navode iz Zavoda. Epidemiološka situacija u okrugu je, kažu, i dalje vanredna. Imunizacija protiv virusa korona odvija se nesmetano na punktu na zatvorenom bazenu u Pirotu. Do sada je u gradu prvom dozom vakcinisano 56,9% građana, što je najveći obuhvat u okrugu. O vakcinaciji i protiv virusa korona, ali i protiv sezonskog gripa, sa doktorkom Marinom Manić razgovarala je koleginica Ana Filipović-Gogić. Poštovani gledalci, u narednim minutima govorimo o vakcinaciji protiv COVID-a i protiv sezonskog gripa. Ono što je dobro da se povećava i broj prvih doza, broj trećih doza, ima velikog interesovanja građana i za vakcinaciju protiv sezonskog gripa. O ovoj temi, naravno, sa koordinatorom vakcinacije, doktorkom Marinom Manić. Doktorka Manić, eto, i sada, mada rekao ste ponedeljak, velika gužva i to je dobra negde vest. I subota, je li tako? Kakva je situacija? I ovo jeste jedan pomak napred posle jedne vrste zatišja kada smo imali zaista mali broj prvih doza. Stalno apelujete vakcinacije, jedini put da se stane na put epidemije koja evo polako ulazi u pune dve godine trajanja. Pa ja evo po prvi put da pohvalim naše sugrađane koji se odazivaju, dolaze za vakcinu kako za prvu dozu, tako i za treću dozu. Mi evo nekoliko nedelja već imamo standardno oko 50 do 70 prvih doza dnevno, što je odlično. Takođe, naši sugrađani koji su primali ranije dve doze dolaze redovno i veliki je broj trećih doza. Ja kažem, dobro je što smo evo i juče postavili neki mali naš rekord na vakcinalnom punktu od letos, tako da nadam se da su naši sugrađani svesni toga da jedina prava zaštita od korone jeste vakcinacija.
Što se tiče vakcina, da li imate dovoljnih količina? Od nedavno ponovo i Sputnik V je tako dostupan, bilo jednog zatišja, prosto nije bilo uvoza i nisu stigle dovoljne količine za teritoriju cele Srbije. Sa čim raspolažete u ovom trenutku? Trenutno raspolažemo sa svim vrstama vakcina kao i na teritoriji Republike Srbije, znači s tim što Moderna je specifična desetodozna vakcina, tako da ko želi Modernu može da dođe na vakcinalni punkt, da upišemo ga i da, znači, nakon toga organizujemo pozivanjem vakcinaciju, takođe i što se tiče AstraZeneca. Ostale vakcine idu običajeno svakog radnog dana i vikendom. Pfizer i ruska vakcina, kako i prva i treća doza, bez zakazivanja, druga doza je, znači, posle određenog vremenskog perioda. U jutarnji časovima negde do 10-11 ne vršimo zakazivanje za rusku i Pfizer zbog specifičnosti vakcina. Ako nemamo dovoljno tog dana, onda prebacimo za sutradan. Dakle, vrlo brzo svi koji su zainteresovani mogu da prime vakcinu. Moramo priznati da smo jedna od retkih zemalja koja ima, da kažemo, tu negde prednost. Siromašnije zemlje sveta nemaju sada ni jednu vakcinu. I to je ono na što apeluje Svetska zdravstvena organizacija. Mi imamo sada 5 vakcina koje su nam dostupne. Sada je ruska, ali tako rekoste, Torlakova praktično vakcina po toj ruskoj recepturi. I to jeste prednost koju treba iskoristiti. Da, ja kažem, pa jedini možda na teritoriji Evrope imamo dostupne sve vrste vakcina i eto, apel još jednom, dođite, vakcinišete se, vakcinom i vašom vakcinacijom ne štitite samo sebe, štitite pre svega one koji žive sa vama, koji su hroničari i koji su stariji. Što se tiče vakcinacije protiv sezonskog gripe, i ona odmiče, i prošlog puta ste napomenuli, ove godine je nabavljeno duplo više doza u odnosu na prošlu sezonu kada nije bilo gripa, ima najava da će, mada kažu da je već izolovan virus negdje i u Hrvatskoj, tu na domak nas, sa kojim količinama raspolažete, ima li najava da će eventualno, ukoliko interesovanje bude veće, da stignu neke nove količine? Mi trenutno imamo dovoljni broj trovalentnih i četvorovalentnih vakcina, ako bude veće interesovanje može da se naruči, ali kažem, dođite, vakcinišite se i protiv gripa, jer jedina zaštita od gripa jeste vakcina. Ja moram da pohvalim naše sugrađane koji dosta njih je po prvi put primalo vakcinu protiv sezonskog gripa, valjda su svi danas svesni situaciju u kojoj živimo, pa je i veća zainteresovanost i za vakcinaciju protiv gripa. Ono što negde ohrabruje je manji broj, možda ne manji broj pregleda u COVID ambulanti, ali manji broj prvih pregleda, negde opada broj novopotvrđenih na dnevnom nivou. Nekako polako ta krivulja konačno kreće da pada posle 19. septembra kada se popela i u stvari popeo se broj i ta brojka se negde drži, eto, već skoro 2 meseca. Pa ja po statistici, ono što pratim svakodnevno, broj pregleda u ambulanti jeste. U pravu ste, u zadnjih nedelju dana smanjio se broj prvih pregleda u ambulanti i smanjio se broj ukupnih pregleda, takođe se smanjio i broj onih koji su, znači, zaraženi, koji su pozitivni. Mislim da su ove mere, kao i veći broj vakcinisanih i sam ovaj raspust kod dece urodili plodom i da je zbog toga i manji broj pregleda u COVID ambulanti. Apel je naravno vakcinacija, da vodimo računa. Deca kreću u školu, pošla su u školu. Da li to može da promeni situaciju ukoliko se ponašamo isto kao što smo se ponašali? Pa mi i kod dece treba da razvijemo tu svest o zaštiti, tako da, evo, vidjet ćemo, obično kad krene škola, obično se povećava broj zaraženih. Hvala vam na ovim informacijama, raduje da vidimo ovoliko ljudi na vakcinalnom punktu i sami ste rekli, poruka je jasna, već sad će skoro 2 godine. Tako je, vakcinišite se štiteći sebe, štitite i okolinu i ajde da se vakcinišemo i da konačno vratimo onaj naš zagrljaj. Hvala još jednom. Hvala i vam.
čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije sa vakcinalnog punkta. Ovde, koliko god gužva bila, u suštini se jako brzo završava posao, sve je dobro organizovano, ovi ljudi to rade već mesecima unazad. Na vakcinalnom punktu broj 1 je vakcinacija protiv COVID-19, na vakcinalnom punktu 2 je vakcinacija protiv sezonskog gripa, sve može da se završi vrlo brzo na jednom mestu. Na teritoriji sve četiri lokalne samouprave u okrugu do sada je vakcinisano 54,2% stanovništva. A u Srbiji je od posledice infekcije virusom korona preminulo 55 osoba u poslednja 24 sata. Registrovana su još 3773 novozaražena građanina. Hospitalizovano je 6289 obolelih, od kojih je 267 na respiratoru. Danas je održan kolegijum gradonačelnika Pirota i direktora javnih preduzeća. Ovog utorka sastanak je održan u Komunalcu. Svakog utorka organizuje se kolegijum gradonačelnika Pirota i direktora javnih preduzeća. Sumiraju se rezultati rada prethodne nedelje i razgovara o daljim planovima. U decembru će biti završeni svi planovi i programi javnih preduzeća za narednu godinu. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, vodovod nastavlja sa započetim radovima u selima, a uskoro će i seoski vodovod Nišora biti u sistemu vodovoda. Do kraja godine biće radova i u selima Petrovac i Sopot. Vasić ocenjuje da je dobro vodosnabdevanje. Kada je reč o toplani, ističe Vasić, stabilizovana je isporuka gasa. Cene grejanja do kraja godine neće biti menjene, dok se od nove godine očekuje povećanje zbog cene energenta. Ono što jeste neizvesnost, kakva će cena gasa biti u narednom periodu i cena struje, od toga zaista mnogo zavisi i cena grejanja. Kao što smo videli i imali priliku da vidimo, to jest počeli smo da grejemo odmah od početka oktobra, oktobar je bio hladan i to se odrazilo i na računima za grejanje koji su u oktobru nešto veći nego oktobra prošle godine i to je jednostavno zbog toga što je veći broj dana u oktobru grejano nego prošle godine. Komunalac se uveliko priprema za uvođenje primarne separacije otpada, zbog čega se naredne godine planira veći broj radnika u ovom preduzeću. Privodi se kraju građevinska sezona. U toku su radovi na rekonstrukciji trga i sanaciji klizišta ka Toplom dolu. Biće još radova u gradu i selima, a raspisana je i javna nabavka za rekonstrukciju mosta u Rsovcima, kaže Vasić, dodajući da očekuje da i ovi radovi budu završeni do kraja godine. Tako da ćemo raditi ono što smo obećali u septembru, što se tiče redovnog održavanja, krak i jedan sokak u ulici Gradašnica, priprema i vađenje cisterne kod solitera i taj parking prostor treba da se tamo reši. Ulica jedna, krak Njegoševa ulica, krak ulice Kneza Miloša. Raspisani su javne nabavke i za most u selu Rsovci. Ako vremenski uslovi dozvoli, to ćemo raditi za rovinu u Gnjilanu. Dakle, ima još dosta posla, iako smo joj već na sredini novembra. Deponija će u narednoj godini imati blago povećanje cena, a u toku je opremanje sistema za sekundarnu separaciju otpada. Važno je da javna preduzeća međusobno sarađuju i da se zajednički radi na rešavanju problema građana, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Zimska služba spremna je za predstojeću sezonu, kaže direktor Komunalca Boban Tolić. Dodaje da je upravo zbog najava hladne zime sa mnogo padavina ovo preduzeće nabavilo više od 100 tona soli. Tolić je govorio i o jesenjoj sadnji, sahranama, ali i predstojećem velikom poslu na primarnoj separaciji otpada. Javno preduzeće Komunalac spremno je za predstojeću zimu, kaže za televiziju Pirot direktor ovog javnog preduzeća i dodaje da će i ove zime biti neophodna pomoć i ekipa šumskog gazdinstva i drugih podizvođača ukoliko se obistine najave meteorologa o izuzetno hladnoj zimi sa mnogo snega. Normalno bit će još neki podizvođač ako budu veliki snegovi, a najava je, i zbog toga sam želeo sada da o tome malo pričamo, najava je da će zima biti vrlo hladna sa dosta padavina, posebno u januaru mesecu sa temperaturama od ispod minus 15. Prvi put ulazimo u zimu sa preko 100 ili oko 100 tona, ajde neka bude soli, dakle spremamo se za
za tu najavu da li se desiti, znaju meteorolozi da nekad i pogreše. U petak će komunalcu biti dopremljeno 150 sadnica koje će biti posađene na nekoliko lokacija u gradu u narednim danima kada vremenske prilike to dozvole. Nabavku sadnog materijala finansira lokalna samouprava sa 1 000 000 dinara. Tolić je pozvao građane na odgovorno ponašanje jer se godinama dešava da ono što komunalac posadi se lomi i uništava. Poskupilo je gvožđe, benzin, struja, sve živo, gaz. A eto, poskupile su i sadnice, da prosto ne verujete, ali eto, i to se desilo, tako da sada neke sadnice koje su kvalitetne plaćamo i 5, 6, 7 hiljada dinara, dakle jedno stablo, što već sa svim uloženim poslom, sa radnicima, sa mehanizacijom, više nije tako jeftino, pa eto i molba da te sadnice posle čuvamo. Jedan od najvažnijih poslova koji očekuje komunalac u narednoj godini je primarna separacija otpada. To znači dupliranje posla i broja ekipa koja rade na iznošenju otpada. Dobijamo 3 autosmećara, dobijamo 200 kontejnera koji će biti za suvi otpad locirani oko kolektivnog stanovanja, oko stambenih zgrada. I dobijamo 10.750 valjda kanti koje ćemo podeliti svim domaćinstvima u gradu, pre svega namenjene za suvi otpad. Mokri otpad će se i dalje odlagati u kontejnerima koji će ostati na lokacijama koje su. I ovu godinu u komunalcu obeležava veliki obim posla na grobljima. Samo u oktobru organizovana je 91 sahrana, što je najveći broj sahrana od osnivanja komunalca. Mesečno bude u proseku oko 38 sahrana. Rekordna godina po broju sahrana bila je 2020. kada je i počela epidemija virusa korona. Tada je organizovano 556 sahrana, čak 86 više nego u 2019. Taj broj je već sada premašen, kaže Tolić. Sutra na našem programu prva od 5 epizoda novog serijala o Romima u produkciji naše televizije Amaro Terni Pe, Amaro Barvali Pe, odnosno Naša mladost je naše bogatstvo. Serijal prikazuje uspešne mlade Rome i Romkinje koji se bave različitim poslovima. Projekat Amaro Terni Pe, Amaro Barvali Pe, Naša mladost je naše bogatstvo je jedinstven projekat ove vrste u regionu koji ima za cilj informisanje romske nacionalne manjine o temama od javnog značaja. Serijal je osmišljen kao jedna vrsta portreta mladih Roma koji se bave različitim poslovima i uspješni su u njima. Osluškujući potrebe i na osnovu rezultata koje postižu u ovom serijalu, stavili smo u fokus talentovane, mlade, školovane i ostvarene Rome koji su već sada uzori svojim vršnjacima i mlađim generacijama, ali i lokalnoj zajednici u kojoj žive. Rođena sam 98. godine u Pirotu. Odrastala sam bez oba roditelja, naime moj otac je poginuo 98. godine na karauli Košare. Nakon 5 godina sam ostala i bez majke. Rođena sam i živim i dalje kao Romkinja i ponosna sam na to. Još u vrtiću sam, čini mi se, imala izražene talente. Završila sam osnovnu školu Sveti Sava, nakon toga sam upisala ekonomsku školu u Pirotu na smeru finansijski administrator. U to vreme sam se uključila u rad nevladinog sektora, gde i danas radim i bavim se time. Upisala sam kasnije visoku poslovnu školu na smeru porezi i carina. Tu sam diplomirala prošle godine, onda sam upisala fakultet za poslovne studije i pravo na smeru bezbednost. Sve potiče iz porodice, gde se ljudi uče da na određene načine pristupaju određenim problemima. Ono što je potrebno mladima jeste različiti broj, odnosno različiti sadržaj kojima oni mogu da pristupe, kako bi lakše upoznali mogućnosti i tako upoznali ono što zapravo oni žele i čime žele da se bave. Još 2000. godine krenuo da prosto zagovara taj aktivistički duh kod prvenstveno mladih, a onda 2010. godine Udruženje građana Terni Pe zapravo regrutovao sve mlade i počeo da radi na njihovoj edukaciji. Prvenstveno o značaju obrazovanja, a onda i u svim segmentima života.
Njihovo angažovanje u lokalnoj zajednici, znanje koje stiču učenjem i školovanjem, rad u nevladinom sektoru i dobra saradnja sa lokalnom samoupravom kao rezultat ima, između ostalog, usvajanje i primjenu lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u gradu Pirotu od 2019. do 2021. godine. Škola Duša Radović, osim što ima verifikaciju osnovnog obrazovanja i vaspitanja, ima i verifikaciju osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih. Sa lokalnom samoupravom imamo odličnu saradnju, rado se odazivamo svim radionicama koje se tiču lokalnog akcionog plana za razvoj romske populacije i njihovo zapošljavanje i odazivamo se i uvek imamo i šta da kažemo po pitanju zapošljavanja marginalizovanih grupa. Osim uspešnih Roma iz Pirota, u serijalu govori i predsjednik Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine u Srbiji Dalibor Nakić, koordinatorka za romska pitanja Gradske uprave Pirot Radmila Nešić, pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović i brojni drugi sagovornici koji su uključeni u ostvarivanje prava romske populacije. Projekat je sufinansiralo Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. Prva epizoda je na našem programu u sredu, 17. novembra u 21 sat. Gradska organizacija penzionera iz Pirota u saradnji sa kompanijom Lidl i ekonomskom školom sutra organizuje ekološku patrolu pod nazivom Čisto iz ljubavi. Tokom ove patrole sakupljaće komunalni otpad na lokaciji od Sukovskog do Poganovskog manastira. Patrola je sutra pre podne. Uveče je sedenće u zadružnom domu u Izvoru, obaveštavaju iz ove organizacije. Slede teme iz oblasti kulture. Narodna biblioteka Pirot je raspisala literarni konkurs posvećen Ivi Andriću. Konkurs je otvoren do 10. decembra. Evo detalja. Ivi Andriću je Nobelova nagrada za književnost dodeljena pre 60 godina i u znak sećanja na našeg Nobelovca i njegovo stvaralaštvo, Narodna biblioteka Pirot je raspisala literarni konkurs. Tema je Ivo Andrić, pisac za sva vremena, a konkurs je namenjen starijim osnovcima i srednjoškolcima iz Pirota i drugih gradova. Očekujemo da oni ovdje pokažu malo istraživački neki rad, da se posvete znači i istraživanju života i stvaralaštva Andrića, ne konkretno za neko delo. Čak smo u dilemi da uvrstimo i slobodnu temu, vjerovatno hoćemo, s obzirom da možda je ovo ograničavajuća tema u neku ruku, a slobodna tema nešto, neki citat iz nekog od romana, nekog dela Ive Andrića, možda će im dati i više prostora za stvaralaštvo, ali očekujem da deci ova tema i uopšte Andrić predstavlja izazov i da će biti možda ne brojčano mnogo radova, ali da će biti zaista i kvalitetnih radova. Nagrada je Andriću uručena na svečanosti u Stockholmu 10. decembra, a ovaj datum je određen kao krajnji rok za dostavljanje radova. Svoje radove đaci treba da pošalju u Word formatu na adresu bibliopirot@ptt.rs. Izbor najboljih biće poznat 14. decembra. Mi smo se ograničili na tri prve nagrade, odnosno prvu, drugu i treću nagradu i sigurno će biti kao deo nagrada uvršteno i neko delo Ive Andrića, a o ostalim nagradama jesmo razmišljali, ali imamo ideju šta će to biti, ali o tom potom kada bude 14. decembar, Dan bibliotekara Srbije, jer je naša ideja da na taj način obeležimo i naš praznik, odnosno praznik Društva bibliotekara Srbije. Andrić je ostao naš jedini Nobelovac. Nobelov komitet je nagradio epsku snagu pripovedanja kojom je oblikovao teme i prikazao sudbine ljudi tokom istorije svoje zemlje. Pirotska biblioteka je i prethodnih godina organizovala predavanja i druge aktivnosti posvećene ovom značajnom jugoslovenskom piscu. Pirotska biblioteka obeležava i 100-godišnjicu od rođenja Slobodana Džunića, pisca iz našeg kraja. Bilo je planirano i organizovanje okruglog stola, objavljivanje zbornika radova i njegovih sabranih dela u saradnji sa ogrankom Srpske akademije nauka i umetnosti iz Niša, ali se od toga, kažu, iz biblioteke odustalo. Ipak, sećanje na Džunića i njegov rad se čuva i ova godišnjica obeležava se u skromnim uslovima. Mi nismo odustali da ipak taj jubilej na neki način kroz virtualnu izložbu koja je aktualna i koja se može pronaći na sajtu biblioteke
koleginice sa zavičajnog Narcisa Aleksić i sa naučnog Marija Šarović su odlično odradile tu prezentaciju, može se znači naći na sajtu biblioteke, gde mi podsjećamo na najvažnije momente iz života i stvaralaštva Slobodana Đunića. Paralelno sa njom može se pogledati izložba na zavičajnom odeljenju Pirotske biblioteke, gde su sva ta njegova dela koje normalno imamo u svom fondu izložena i mogu se i pozajmiti njegove knjige, a ko nije u prilici da dođe u biblioteku, sve te knjige može pronaći i u digitalizovanoj formi, s obzirom da ih imamo u okviru digitalne zavičajne biblioteke. A u Jevrejskom kulturnom centru Oneg Šabat u Beogradu sinoć je održana srpska projekcija dokumentarnog filma Priča o višnji. Tema filma je spasavanje jevrejske dece u Pirotu tokom Drugog svetskog rata. Ovo ostvarenje izazvalo je i veliko interesovanje stručne javnosti. Dokumentarni film Priča o višnji doživeo je srpsku premijeru. Prisutni u Jevrejskom kulturnom centru Oneg Šabat u Beogradu nisu ostali ravnodušni gledajući priču o pirotskim jevrejima koji su do kobne martovske noći 1943. godine živjeli u Pirotu i bili važan deo društvenog, javnog i političkog života grada na Nišavi. Skupu su prisustvovali predstavnici stručne javnosti koja ocenjuje da je priča o višnji ne samo svedočenje o ljudima i jednom vremenu, već i potvrda da stradanja nikada ne treba zaboraviti. Jedini razlog zbog koga moramo veoma temeljno i ozbiljno da proučavamo našu prošlost jeste, kako bi Fernand Braudel rekao, zbog toga što smo veoma i duboko zabrinuti za sadašnjost i budućnost. Dakle, neka ova priča o višnji bude još jedno nadahnuće koje će nas zapitati o vrednostima čovečanstva i čoveka kao bića uopšte. Dosta mi znamo ti pričama, ovo je opet jedan specifičan ugao i jako mi se dopalo i mislim da će ovaj film imati dobar život. To su lične priče, to je ono što ne može da se lako nađe u dokumentima. Dakle, iza svih ovih velikih događaja, tragedija u ovom slučaju, to je možda sad tragedija holokausta, vidimo ljude koji su, male ljude koji su učinili ono što su mogli da spasu druge male ljude. Bez nekih velikih reči, prosto su osetili da treba da pomognu svojim prijateljima, komšijama i to je ono što je osnovna poruka ovog filma. Premijeri filma prisustvovao je i ambasador Izraela u Srbiji, Jahel Vilan, koji je nedavno boravio u zvaničnoj poseti Pirotu. Zahvalio bih se na ovom filmu. Bio sam pre nekoliko meseci u Pirotu, posetio Jevrejsku ulicu i drago mi je da sam sada kroz ovaj film mogao da doživim priču o Jevrejima koji su tamo živeli i obeležili jedno vreme. Smatram da je važno da se sećamo ljudi koji su stradali u ratu, a o kojima malo znamo. Promociju filma podržao je i grad Pirot. Ispred gradske uprave mogu da kažem da ćete naići uvek na podršku kada radite ovakve stvari, a sa druge strane mislim da ovaj film ima i onu poučnu stranu da je dobar da ga omladina i deca gledaju kako bi znali šta znači težina koja se desila i šta zapravo znači holokaust i kakva su stradanja Jevreji doživjeli, neki od njih nažalost nisu preživjeli, kako se takve stvari ne bi zapravo ponavljali. Tema filma Priča o višnji je spasavanje jevrejske dece u Pirotu tokom Drugog svetskog rata. Scenariju i režiju potpisuje Emilija Lilić, kamera i montaža Milan Petrović, muzika i grafički dizajn Milan Panić. Izvršni producent je Miloje Nešić, koji kaže da se ova ekipa koja je na filmu radila od 2018. godine ponovo okuplja na novom zadatku. A u toku je produkcija još jednog filma o periodu Drugog svetskog rata. Praktično to je sada već igrana struktura i radi se o životnoj priči dvoje Piroćanaca, Ružici i Miodragu Petroviću, koji su preživjeli holokaust i strahote konclogora u Poljskoj. Film je nagrađen priznanjem Bdenje Jakova Orfelina na 14. festivalu dokumentarnog filma Filmsko bdenje duše, koji je održan u oktobru prošle godine u Sremskim Karlovcima. U selekciji ovogodišnjeg festivala Mali Joakim, koji se održava u Kruševcu, i predstava Narodnog pozorišta Pirot. Pirotski ansambl u četvrtak će odigrati komad Milica od pepela. Tekst je pisala Valentina Velkov, reditelj je David Alić, a ovaj festival inače traje do 22. novembra.
O sportu u narednim minutima. U šestom kolu treće futsa lige Istok, klub malog futbala Pirot je sinoć u hali Kejsa vladao ekipu Ozrena i Soko Banje sa 3:2. Na poluvremenu rezultat je bio 0:1. Golove za naš tim postigli su Nikolić, Luka Filipović i Bogdanović. Gimnastičari kluba Soko 2011 ostvarili su dobre rezultate u državnom finalu C programa u muškoj sportskoj gimnastici. Na ovom takmičenju učestvovale su dve ekipe Pirotskog kluba u dve različite kategorije, pionira i starijih pionira, a na osnovu kvalifikacija sa regionalnih takmičenja. Naredno takmičenje je državno finale u C programu u ženskoj sportskoj gimnastici. Održava se narednog vikenda, a učestvovaće pionirke Pirotskog gimnastičkog kluba. Pred sam kraj hronike servisne informacije iz elektrodistribucije Piroto planiranim isključenjima na području okruga za sutra 17. novembar. Bez struje će od 8:30 do 15 sati biti potrošači u selima Jalbotina i Vlasi, od 8 do 12 sati meštani u Sutjeskoj i ulicama Milovana Glišića i Babički odred, kao i u delovima ulica Stojana Miladinovića, Jerinje Nikolić, Petra Kočića i Podgoričkoj. Od 11 do 14 sati bez struje će biti potrošači u delu ulice Kapetana Karanovića, isključenja zbog radova na mreži i u Babušnici. Od 8:30 do 11 sati na lokaciji LBF i u selima Kita i Vučidel, a do 14 sati na lokacijama Bogdanovac-Sečince, u Jasenovdelu, Zvonačkoj banji, Zvoncu, Trnskim Odorovcima i hotelu Mir, navode iz elektrodistribucije Pirot. To bi bilo sve u ovom izdanju Hronike okruga. Ostanite dalje uz naš program. Prijatno večer.